međuvremenu, u finalnom dvoboju Kupa evropskih rukometnih šampiona, rukometaši Bjelovarskog Partizana su na juriš u jednom nezaboravnom okršaju na njihovom tlu do nogu potukli zapadno-nemačku ekipu Gummersbach. Rezultat je bio više nego ubedljiv, 19-14. Strelci su bili Pribanić 5, Horvat 4, Vidović 3, Smiljanić 3 i Jakšeković i Jandroković po dva puta. Tako je Bjelovar postao nova prestonica evropskog klubskog rukometa.